smo danas, kao što znate, zakazali ovu preskonferenciju u kontekstu 22. maja, dana prijema Republike Bosne i Hercegovine u Ujedinjene nacije, i zamolit ću prije svega Avdu Husejnovića da nam se obrati i da predstavi svoja iskustva uoči 22. maja ili tokom tih prvih dana i sve do 22. maja. Naravno, posle toga i predsjednik Bošnjačkog pokreta, ali i na kraju razmjena možda iskustava, neka pitanja, otvorene mogućnost zajedničkog sudjelovanja i tako dalje. Avdo, izvolite. Želim da vam čestitam 22. maj, dan prijema Republike Bosne i Hercegovine Ujedinjene nacije. I zasigurno uz 1. mart, dan nezavisnosti, 15. april, dan armije Republike Bosne i Hercegovine, 22. maj bi morao biti jedan od nama značajnijih datuma u novijoj historiji naše države. Kada me moj dragi prijatelj Sejfudin pozvao da budem danas s vama ovdje za ovom zajedničkom sofrom i pitao šta je to o čemu bi ja pričao, naravno to je nešto iz moje istraživačke oblasti i otprilike ja ću se u nekih desetak minuta fokusirati na dva, tri poglavlja. Jedno poglavlje je šta se to u Republici Bosni i Hercegovini dešavalo do 22. maja 1992. a šta se u stvari počelo dešavati nakon 22. maja 1992. godine. Naime, u periodu između izglasavanja referenduma o nezavisnosti Republike Bosne i Hercegovine 29. februara i 1. marta 1992. pa do početka aprila 1992. godine izvršene su završne pripreme bivše Jugoslovenske narodne armije za okupaciju Republike Bosne i Hercegovine i u stvari taj period do 22. maja 1992. možemo nazvati periodom izvršenja brutalne agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, a ovaj period nakon 22. maja 1992. godine, znači od samog priznanja naše države i Ujedinjenih nacija, možemo nazvati period početka izvršenja genocida nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini. Hronološki, već 1. aprila jedinica pod kontrolom Službe državne bezbijednosti Srbije, bivša Jugoslovenska narodna armija i oružana formacija Srpske demokratske stranke Bosne i Hercegovine izvršile su okupaciju Bijeljine. Počelo je to 31. marta i već do 2. aprila izvršena okupacija Bijeljine i to je u stvari bila generalna proba svega onoga što će se dešavati u mjesecima, bogami i godinama poslije toga. 6. aprila uslijedilo je međunarodno priznanje od strane Evropske zajednice Republike Bosne i Hercegovine. Dan kasnije Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija su priznale Republiku Bosne i Hercegovinu, a dan uoči međunarodnog priznanja od strane Evropske zajednice naše države počela je brutalna opsada Sarajeva. Već 5. aprila bivša Jugoslovenska armija, ona više nije bila narodna armija, ona možemo zvati Jugoslovenska armija, počela je sa teškim bombardovanjem grada Sarajeva koje će trajati faktički sve do do potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Već 8. aprila imamo okupaciju Zvornika, opet su tu jedinice pod kontrolom Službe državne bezbjednosti Srbije i često, nažalost, u našim medijima, a ono što je neshvatljivo jeste da se taj termin uselio i u sudske presude, te jedinice se terminološki nazivaju paravojnim jedinicama, u stvari
vrlo lako se da dokumentovati da paravojne jedinice u stvari tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu nisu ni postojale. Sve su te jedinice imale svoje komandne štabove, svoju logistiku i apsolutno su bile pod kontrolom da li službe državne bezbjednosti, da li pod kontrolom MUP-a Republike Srbije. Znači 8. aprila dolazi do okupacije Zvornika. Za nekoliko dana grad je u potpunosti okupiran. Jedan dio, poznat kao Kula grad, branio se nekih 20 dana. Agresija ide dalje svojim tokom. 14. aprila jedinice Užičkog korpusa Jugoslovenske armije okupirale su Višegrad, jedinice pod kontrolom ratnog zločinca generala Dragoljuba Ojdanića. Okupirale su za 3 dana u potpunosti većinski bošnjački grad Višegrad. Dalje hronološki 17. aprila je okupiran bosanski Šamac, 18. su okupirani Foča, Bratunac i Srebrenica, 21. novosadski korpus Jugoslovenske armije okupira Vlasenicu i u tom periodu između 21. aprila i početka maja jako interesantno da je 27. aprila potpisom takozvanog Žabljačkog ustava prestala da postoji Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, time prestaje da postoji i Jugoslovenska narodna armija. Socijalistička Federativna Jugoslavija se preimenuje, u stvari to je državna zajednica Srbije i Crne Gore, preimenuje se u Saveznu Republiku Jugoslaviju. Jugoslovenska narodna armija se preimenuje u vojsku Jugoslavije. Znači, od 27. aprila 1992. godine ona je vojska Jugoslavije. I u tom periodu treba naglasiti 30. april kao dan okupacije grada Prijedora. Znači, do 22. maja imamo slučaj da je veći dio teritorije Republike Bosne i Hercegovine apsolutno okupiran. Već 12. maja imamo skupštinu u Banjoj Luci gdje će ratni zločinac general Mladić, vidjevši oni 6 strateških ciljeva srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, kazati: pa ljudi, ovo je genocid. I u stvari već negdje u danima poslije toga počeće na terenu i izvanično izvršenje genocida nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini. Znači, ovo je period do 22. maja i dana kada je naša zemlja međunarodno, kada je priznata u Ujedinjenim nacijama. A od 22. maja već na terenu možemo, kao što sam kazao, nasloviti to poglavlje izvršenje genocida nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini. I onda opet se možemo se vratiti nekako i pogledati retrovizor. Svi ovi gradovi na kojima je izvršena agresija do 22. godina, do 22. maja, bit će poligon za izvršenje genocida. I onda opet možemo nekako vratiti film. U Bijeljini je u tom periodu ubijeno oko 500 Bošnjaka. U Zvorniku, koji je znači okupiran 8. aprila, u danima posebno od 22. maja pa negdje do jula 1992. ubijeno oko 3000 Bošnjaka, ako uzmemo i žrtve genocida u Srebrenici 1995. godine, oko 4500 Bošnjaka Zvornika je ubijeno. Onda imamo Višegrad, 3000 ubijenih Bošnjaka. U Bosanskom Šamcu jedna od jedinica službe državne bezbjednosti Srbije, poznata kao Sivi Vukovi, također će počiniti strašne zločine. Bratunac, oko 1000 ubijenih Bošnjaka. Srebrenica, koja je okupirana 18. aprila, imala je tu sreću da nakon 22 dana okupacije bude oslobođena. I u stvari Srebrenica bila prvi oslobođeni grad u Republici Bosni i Hercegovini, u noći s 8. na 9. maja oslobođena, mada je u Srebrenici do vremena tog oslobađanja 8. na 9. maj ubijeno oko 100 Bošnjaka. Foča,
3000 Bošnjaka. Tako, znači, apsolutno možemo taj period od 22. maja nazvati pravim imenima, to je genocid nad Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini. Zaboravio sam spomenuti već 24., 25., 26. maja izdaje se zapovijest za osnivanje velikih logora smrti Keraterm, Omarska i Trnopolje u Prijedoru, a evo ovih dana ćemo obilježiti i dan bijelih traka i to je stvari početak genocida nad Bošnjacima i bosanskim Hrvatima na području Prijedora, a boga mi i cijelog toka do doline Sane. Ono što bi još želio kazati, da je rijetko u historiji gdje je zabilježen slučaj da jedna država u vrijeme svog međunarodnog priznanja otpočinje formiranje svojih oružanih snaga i u stvari, zahvaljujući njegovom veličanstvu, bosanskom vojniku, taj genocid koji je počeo negdje od perioda maja pa do, a završio s onim sa onom završnom fazom u julu 95. Izvršenjem genocida nad Bošnjacima u zaštićenoj zoni UN-a Srebrenica bi imao puno veće razmjere da nije bilo bosanske vojske. Također neshvatljivo danas, a bit će nam doživotno noćna mora i vjerojatno će se dugo tim baviti neki istraživači i poslije nas, jeste činjenica da međunarodna zajednica dozvoli izvršenje genocida nakon što je svoje okrilje primila jednu novu članicu. Svi mi savremenici tih događaja svjedoci smo da je posebno kao pitanje opsada Sarajeva apsolutno iste minute, istog sata, istog dana, cijeli svijet je zahvaljujući CNN-u, BBC-u i ostalim televizijskim ekipama znao šta se dešava u glavnom gradu, a boga mi i na terenu i van Sarajeva. Svijet ništa nije učinio da spriječi genocid, a mogao je. Mnoštvo je primjera koji nam daju argumentaciju za to. Primjer je 95. godina kada je u stvari u nekoliko dana zaustavio sve vojne aktivnosti koje se dešavaju na području Republike Bosne i Hercegovine, a posebno zaustavljanje oslobađajuće operacije SANA 95. kada smo u oktobru 95. godine imali mogućnost da u potpunosti oslobodimo našu zemlju. Neki dan Sejfudin reče jednu krasnu tezu da možda nije realno ovo čime se mi danas bavimo. Pa nije realno, nije ovo što smo se danas okupili. Ali apsolutno nerealno je bilo gledajući s aspekta svega onoga i svih onih okolnosti u kojima se sve dešavao 92. godine, nerealno je bilo da se Bosna i Hercegovina odbrani, da Bošnjaci opstanu kao narod. Nerealno je bilo čak i međunarodno priznanje ako dublje zaravimo uopšte u međunarodne odnose u tom periodu, ali ono što je apsolutno realno jeste da mi moramo biti čuvari sjećanja na najblistaviji period naše države, našeg naroda. Sam dokaz da grad Sarajevo po prvi put u svojoj historiji je odbranjen. Sam dokaz da smo opstali, a bilo je planirano da apsolutno nestanemo, je nešto što nam mora biti iznova obaveza i farz da čuvamo to sjećanje i da na taj način preventivno djelujemo za sve neželjene situacije u budućnosti. Hvala.
Ja vam se zahvaljujem na vašem dolasku, na spoznaji da je vrlo važno današnji dan obilježiti, jer to predstavlja jedan od najznačajnijih datuma našeg naroda i historije naše države. Ja mogu kao sudionik tih događaja, kao član tadašnjeg parlamenta Republike Bosne i Hercegovine, svjedočiti o svim okolnostima koje su nas mogle navesti da je bilo nerealno izboriti se, sačuvati nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu i suprotstaviti se tada jednoj od najvećih vojnih sila koja je krenula u otvorenu agresiju na državu Bosnu i Hercegovinu i koja je u toj agresiji, bez obzira na dnevno političke potrebe, nekada to izbjegnemo reći, bila u stvari u direktnoj saradnji dobrim dijelom te agresije sa hrvatskim vojnim i političkim snagama, po dogovoru Tuđmana i Miloševića o nestanku Bosne, o podjeli Bosne i nestanku Bošnjaka kao naroda. Bošnjaci kao matični narod države Bosne i Hercegovine, kao najodgovorniji narod za sudbinu ove države, kao narod bez kojeg ne bi postojala ova država, moraju biti toga svjesni i preuzeti danas potpuno sudbinu ove države u svoje ruke, ne oslanjajući se na poteze međunarodne zajednice, ne oslanjajući se na to hoće li nas Evropska unija primiti u članstvo Evropske unije, hoće li nas NATO primiti u članstvo NATO-a, ne oslanjajući se na to hoće li Srbi konačno doći pameti pa zavoliti državu u kojoj su rođeni, u kojoj su prije 150 godina bili također Bošnjaci samo pravoslavne vjere, hoće li Hrvati zavoliti ovu državu koji su također prije manje od 150 godina bili katolici Bošnjaci. To su pitanja na koja se mi ne smijemo osvrtati i u čiji ishod ne smijemo ulagati budućnost naše djece i budućih pokoljenja. Mi više nemamo pravo dočekati takve trenutke kakve smo dočekali 92. godine. A to je da na ogromnoj teritoriji naše države nemoćne naše majke, sestre, kćerke, djeca, starci, čitavena populacija budu izvrgnuti najvećim zločinima na tlu Evrope poslije Drugog svjetskog rata. Danas ovaj dan simbolično se obilježava ovdje u Holiday Inn. Holiday Inn koji je sticajem, jeli, poslovanja dugo godina, jeli, nekoliko godina nije funkcionisao, je historijsko mjesto dešavanja. U ovom Holiday Innu mi smo vratili na Bošnjačkom saboru staro ime našem narodu, Bošnjaci. U Holiday Innu, u gornjoj sali, mi smo odbijali sve planove koji su podrazumijevali da država Bosne i Hercegovine bude podijeljena ekskluzivno na srpski, hrvatski i muslimanski, odnosno bošnjački dio. Danas je važno također to ponoviti. Jer mi smo svjedoci da imamo političara, predstavnika našeg naroda i u kulturnoj, i u akademskoj, pa i vjerskoj zajednici koji vole reći da je Karadžićeva genocidna tvorevina neupitna. Ko jedan dan provede na toj teritoriji, ko jedan dan provede u razgovorima s tim ljudima, znaće da svi 195.000 popisanih Bošnjaka u Republici Srpskoj, genocidnoj tvorevini, živi i prijavljen je tamo samo sa jednom nadom da će to genocidno djelo nestati i da će biti kažnjeno kao što je njegov tvorac tog genocidnog djela kažnjen. Mi ne smijemo pristati na logiku da ratni zločinac, najveći ratni zločinac poslije Hitlera, Radovan Karadžić, najveći ratni zločin na tlu Evrope poslije nacizma su se desili ovdje. Da zločinac bude kažnjen, a zlodjelo opstane. Nema tog predstavnika koji ima legitimitet tako nešto obećavati.
iz toga, sada kada možemo govoriti o završetku jedne golgote, jednog mukotrpnog posla popisa stanovništva, koji također ima historijsko značenje, u kome su dakle otvoreno na sjednicama koje se snimaju, kao što se snima ova naša preskonferencija, manifestacija, govorili da su spremni prihvatiti 120.000 Bošnjaka u strukturu stanovništva, ali koji će im se izbrisati ime Bošnjaci. Da su spremni prihvatiti da su oni stanovnici Bosne i Hercegovine, će izbrisati bosanski jezik. I to odavde nekoliko desetina metara to su govorili. I to su tražili. Znate, Merhamet je pogrešno decenijama kod nas pogrešno prevođen. Merhamet znači istrajat i pobijedit. Istrajat u svom namjeru, u svom cilju. A Bošnjaci nemaju nikakvog razloga bilo kome da se izvinjavaju. Da se osjećaju krivim za bilo šta. Nema u našoj historiji ni jedne lekcije koju bi neko mogao napisati da smo mi nekog napadali, da smo mi rušili crkve pravoslavne, katoličke, jevrejske sinagoge ili bilo koje, da smo mi nekog protjerivali. Obrnuto. Historija Europe i svijeta govori o tome da u vrijeme krstaških pogroma u 15. vijeku Jevreji iz Španije bježe ne ni u Francusku, ni u Njemačku, ni u Englesku, nego bježe u Bosnu, kod Bošnjaka, da se tamo sakriju. Pa mi, većina nas ovdje, zna i pamti da smo krpili pravoslavne crkve, katoličke katedrale, jevrejske sinagoge, krovove od granata koje su oni bacali i pucali na Sarajevo, Tuzlu, granatama po njima. Zbog toga ta vrsta podčinjenosti, podaništva, mi je moramo napustiti. Moramo je napustiti zbog nečega što sam ja naučio proteklih 5 godina radeći ove projekte na jačanju bošnjačkog nacionalnog identiteta, a puno sam i naučio iz filmova uvaženog filmskog autora i publiciste Avde Husejnovića, koji nam se malo prije ovdje vratio, a to je da smo mi svojim podaništvom u mnogim zločinima nad nama, nad našim narodom i pomagali. Kao historijski važna scena, najdramatičnija scena našeg naroda u 20. vijeku, treba da bude upamćena ona scena kad otac zove sina: Nermine, dođi kod Srba, neće ti ništa. Da bi minutu, dvije poslije toga bili ubijeni. Treba da upamtimo onaj iskaz zločinca u Hagu koji je osuđen, koji govori kako se svo vrijeme vozeći buduće žrtve na korićanskim stijenama koje su ubijali, bacali niz onu liticu, preko 100 njih, plašili da se Bošnjaci neće pobuniti, napast njih 10. Trebamo se prisjetiti onih koji su sami iz kakve takve bezbjednosti šume u najvećem genocidu i zločinu poslije Drugog svjetskog rata, Golgote, Srebrenice, prepoznavali svoje komšije pa izlazili i govorili: jednom ovog komšija, hajte slobodno, da bi bili ubijeni. Trebamo se prisjetiti sudbine onog koji je streljan na mostu, Isanskog mosta, pao u rijeku, preživio i nakon nekoliko dana došao k sebi i otišao Srbinu za pomoć da bi on pozvao policiju i poslije ga smjestili u logore, a on prema vlastitom iskazu govori da je s patnjama koje je doživio u logoru na hiljade puta poželio da je bio ubijen u tom streljanju, jer su to bile takve patnje zločine. Zbog toga mi nemamo pravo na konformizam tipa i naivnosti tipa mirno spavajte, rata biti neće. U pola države Bosne i Hercegovine ne priznaje se sudovi Bosne i Hercegovine. U pola države Bosne i Hercegovine ne smijete istaći zastave države Bosne i Hercegovine. Ne samo ovu našu ponosnu zastavu koja 1000 godina svjedoči o postojanju i trajanju zemlje Bosne, nego ni legalne državne zastave nećete nigdje vidjeti u centru Banja Luke, ni na Palati predsjednika Republike, ni na Skupštini grada, nigdje.
Ne smijemo biti naivni pa praviti neke velike razlike između Sabora SNSD-a koji je prije nekoliko mjeseci oficijelno zakazao cijepljenje Republike Srpske kao, rezolucijom, akt 2017-2018. od skupa Radovana Karadžića, ratnog zločinca koji je sazvao Skupštinu srpskog naroda, također u ovoj zgradi, i planirao, isprojektovao i formulisao aktivnosti koje su doprinijele najvećem zločinu na tlu Europe posle Drugog svjetskog rata i stradanja stotinama hiljada Bošnjaka. I tada su neki govorili da je ta skupština koju je sazvao Radovan Karadžić neformalna, nema nikakav legitimitet, nema nikakvo pravno značenje. Kao što je i visoki predstavnik Petrić rekao da SNSD-ova skupština uz prisustvo čelnika SDS-a iz 90. godine nema nikakvo pravno značenje. Velikosrpska četnička politika ne bazira svoje aktivnosti na pravu, na međunarodnim konvencijama, na ljudskim pravima, na istini, na junaštvu, čovječnošću i hrabrošću, obrnuto. Oni svu svoju politiku grade na laži. Zato danas u udžbenicima imate, u njihovim udžbenicima od prvog razreda do završetka srednje škole u kojoj piše da je Republika Srpska nastala 9. januara 1992. a Bosna i Hercegovina 1995. u decembru, potpisivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. U njihovim kvizovima u kojima su naša djeca obavezna učestvovati, najveći ratni zločinci su odgovor na pitanje ko je najveći heroj Prijedora. Za to vrijeme u našim školama danas, u petak i sutra, neće biti progovorena ni jedna riječ o 22. maju kao danu u kojoj su krunisana stotinama godina htijenja Bošnjaka i patriota Bosne i Hercegovine. Od onih 1830. Husein Kapetana Gradaščevića koji su digao bunu za opstanak, samostalnost, autonomiju, tada autonomiju Bosne, a u svojoj vojsci imao Bošnjake, katolike, Bošnjake, pravoslavce, Bošnjake, muslimane, i to protiv Turske. Znate, ovi koji nauče baš istoriju, vole one pjesmu, kaže, pripremio Husein Kapetan vojsku, odjezdio na Romaniju. On se na Romaniji borio protiv turske vojske zato što je Turska u to vrijeme retrogradno dala određene teritorije, dijelove, zemlje Bosne i Hercegovine Srbiji. Poklonila Srbiji. Neki kažu prodala Srbiji. I tražila od Bošnjaka da ratuju za turske interese po Rusiji, Krimu, ne znam nija gdje, dok su ovdje permanentno upadale i srpske, velikosrpske jedinice, austrijske jedinice, masovne zulume pravili, silovanja, zločine i tako dalje. Dakle, od tog vremena do 22. maja svi su težili ka tome da Bosna, ono što je hiljadu godina bila, znate, Bosnu nikad niko nije uspio podijeliti. Mogu je cjelokupni okupirati, mada kažu, svi ti koji su je okupirali nisu baš bili sigurni da vladaju njome. Nominalno su bili vladari, ali nisu bili sigurni nikad koliko vlade. 22. maja to je kruna, 92. to je kruna našeg uspjeha. I 22. maja Bosna i Hercegovina primljena u Ujedinjene nacije kao republika bez entiteta. Primljena je onakva kakva smo mi dokument donijeli u čuvenoj platformi za odbranu Bosne i Hercegovine od agresije. U platformi koju su usvojile sve političke stranke u predsjedništvu, u funkciji skupštine, u proširenom sastavu predsjedništva, i ja sam imao čast učestvovati u tome, mi smo definisali Bosnu i Hercegovinu kao republiku decentraliziranu,
na regije koje su historijski poznate i priznate. I takve jesu. Samo smo mi prihvatili Daytonom, ali Boga mi u svojim glavama. Kad bi svi Krajišnici prihvatili da je Banja Luka centar regije Krajina, kao što jest, onda bi ta regija bila većinska, bošnjačka, a usudit ću se reći sasvim otvoreno, i većinska bosanska u smislu bosanske politike. Jer danas Bosnu brane na teritoriju genocidom nastale Karadžićeve tvorevine Republike Srpske i svjedoče o postojanju Bosne jedino Bošnjaci. I naravno Hrvati. I zbog toga pune simpatije i respekt prema katolicima, malobrojnim u Banja Luci, ali koji nekad i hrabrije, pogotovo u vjerskom segmentu života, istupaju u tome da Banja Luka nije, niti može biti, niti ikada bila srpski grad. Dakle, ako bi mi napravili krug oko Banja Luke, jedno 90-100 km, to je bila bošnjačka regija. Ako bi napravili krug oko Doboja, ne treba ni toliko, treba 30 km, to je bila centar regije sa većinski bošnjačkim stanovništvom. Ako bi napravili krug oko Zvornika, također 40-50 km, to je bila bošnjačka regija. To su tri grada na kojima počiva takozvana Republika Srpska. Prema tome, Republika Srpska opstaje naravno zahvaljujući njihove agresivnoj propagandi, politici i lažima, ali opstaje i našem inertnošću. Našim razmišljanjima kako se nas ne tiče što dijete u Vrbanjcima nema pravo da uči bosanski jezik, smatrajući da se to je tamo negdje daleko. U Konjević polju što djeca gube godinu zato što nemaju pravo učiti bosanski jezik. I mi, ne želim ja ovdje nešto govoriti vama, ali mi kao narod moramo se trgnuti iz tog konformizma u kome danas, juče ili sutra ćemo sjediti, pit i spijat kafe po Bihaću, Sarajevu, Tuzli, Zenici i hvaliti herojstvo Nani Fati. E, kaže, svaka je čast onaj heroj. Pa nismo mi valjda spali na to da iza dimija Nane Fate, koji je zgazija, ali ima li još toga? Zato svi dugujemo obavezu ovoj državi, ovo je historijska sekunda, da o Banja Luci razmišljamo drugačije kao nečemu što pripada Srpskom, Trebinju, Zvorniku, Foči, Višegradu, Rudo. Jer, znajte, prepustimo li mi ta mjesta Srbima, pa neće oni stati tu. Nećemo mi moći odbraniti Bosnu na Kozjoj Ćupriji ili na padinama Majevice. Pa prepustili smo mi Šabac, Užice. Pa Boga mi, sad je već većinsko stanovništvo srpsko i u Rudom, Priboju, Novoj Varoši, Višegradu. No, neće stati. On će nastaviti svoju genocidnu politiku. Ali na nama je, i zato visoko cijenim ovdje što ima veliki broj mladih ljudi, na nama je, na generacijama koji sada žive, samo jedan cilj. Da politikom odbrane Bosne i Hercegovine na svakom mjestu i deklarativno na svaki drugi način damo do znanja da ćemo braniti Bosnu. Onda, ako tako se ponašamo, sigurno neće biti ni agresije, ni genocida. Jer četnički mentalitet je mentalitet čopora, jedino ako su jaki, hrabri. Pa ste vidjeli Milorada Dodika? Kad nije u većini, on je ovako glavu, onaj premijer Turske govori, ovako on je pokrio glavu, sagio se, šuti. Kad mu se skupila čopor onaj, njegov ispred boske, tamo onda on sav nešto i zapjeva. E, to je četnička politika. Kad se ne suprotstavljaš, oni su spremni napustiti. Zato na vrijeme suprotstavimo se na svaki način, i medijski i na svaki drugi način njihovim namjerama. Onda ćemo obezbijeti ono što je najsvetiji cilj ove generacije, a to je da naša djeca, pokoljenja, evo moj sin Alija koji je otišao sa ove svečanosti jer žuri na rođendan, do kojeg mu jako stalo, da on i njegova generacija budu generacije koje će proživjeti normalni životni vijek bez genocida.
bez stradanja, bez progona. Mi nemamo, eto, analizirajte, nemamo mi u svojoj familiji nikada nikoga koji je živio normalno 70-80 godina da nije doživio makar jedan genocid, makar jedan progon, makar jedna stradanja i ubijanja. Ni 80 godina ne možemo saznati, ni 70 godina. Zbog toga su nam potrebne ove manifestacije. Bošnjački pokret, a i ovo što radi Avdo i što radi puno grupa, mora na kraju rezultirati da ovo pređe u škole kao obavezni časovi historije i kao obavezni sastavnik nastavnih planova i programa. Jer jedino kultura sjećanja nas može zaštititi od novih genocida. A to što mi danas nemamo masovan odziv ljudi na ovakve slične manifestacije, vjerujte, nikada historijski važne procese nisu pokretali masa. Nikada. Pa ni u odbrani 92. kad su četnici napali. Nisu se mase suprotstavile. Često su odbrane područja ogromnih, gradova, sela, naselja, opstajale na inicijativi pojedinaca i grupe pojedinaca. Uloga svakog časnog patriota je ogromna. Kasnije se pridruže ljudi koji vide da ima otpor. Historijske procese nosi, to su komunisti zvali avangarda. Nisu intelektualci oni koji su puno čitali, naučili, imaju doktorske titule. Ne definišu se tako intelektualci. Intelektualci po definiciji moraju biti društveno angažovani. Učestvovati u mijenjanju stvarnosti, u mijenjanju postojećeg stanja. A ne učiti narod, kako oni vrlo često vole izaći, su kvazi intelektualci, da govore šta je realno, šta nije realno. Pa da smo mi slijedili realnost, da su naši očevi, djedovi slijedili realnost, ne bi našeg naroda više bilo. Da je Mehmet Spaho prihvatio realnost u periodu one Jugoslavije, ne bi okupio tadašnji bošnjački narod kroz Jugoslovensku muslimansku organizaciju u jednom teškom periodu držao taj narod na okupu i čuvao identitet tog naroda. Ne bi naša islamska zajednica trajala 100 godina, pa u sve manjkavosti koje ima čuvala identitet naroda. Ne bi mi preživjeli komunistički period gdje smo prevareni. Od 41. do 45. oni su nama prosuli onu priču u Mrkonjić gradu. Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska, i hrvatska, i muslimanska. Ali 45. kad se završio rat, odjedanput se pojavi grb. Pet buktinja plamti da pričaju svima da u našoj zemlji pet naroda ima. Nas niđe. Crnogorci su narod, Makedonci su narod, Srbi su narod, Hrvati su narod, Slovenci narod. A mi, vi kaže, možete biti neopredijeljeni dva popisa, 48. i 53. i to znate šta znači neopredijeljeni. U knjigama, u dokumentima, koga to interese može pogledati, ima ovdje studenata, možete raditi radove, piše, kaže, treba im pustiti da vremenom sami shvate jesu li Srbi ili su Hrvati. Dakle, nismo mi imali pravo da se puno ne opredjeljujemo, nego to je bilo jesi li? Jesi. Mog rahmetli oca 53. su na popisu natjerao da se mora opredjeljiti. Pa je on napravio kompromis. Kakav takav? Moju mater Hadžiru upisao kao Srpkinju, sebe kao Hrvata, zato što je bio domobran. I ja sam rođen u tom braku mješoviti. Jest. Mi se volimo nasmijati na našu tragičnu sudbinu, ali hiljade takvih ljudi, dakle, svi od 53. su takvi. Ali snaga naše spremnosti da i od onoga što je najtragičnije, gorko se nasmijemo, jeste naša snaga koju, ja čvrsto vjerujem, više niko ne može zaustaviti. Bošnjački narod, većinski narod ove države, namjerno ističem većinski, ne da bi mi dominirali nad kim, da bi mi nametali nekome. Mene su, kad sam ja vodio kampanju, bitno je biti Bošnjak, u jednom trenutku prvo je predstavnik jedne evropske zemlje zamolio da popijemo kafu. Ja sam pristao da pričam o tom popisu stanovništva, ja o funkciji koordinatora koalicije, bitno je biti Bošnjak, i onda se na kafi skupilo 13 raznih
prvi, ali drugi sekretara ambasade. I onda su oni mene pitali što je nama bitno da nas ima preko 50%. Ja kažem zato što nas ima preko 50%. Pa da, a zašto je to, kaže, uopšte bitno? Pa rekao, zbog istine. Kaže, dobro, ali politički? Pa politički zbog referenduma. Šta? Pa nije, da mi možemo raspisati uvijek referendum u kojem ćemo ukidati Republiku Srpsku, ali i izglasat, da budemo sasvim jasni, s obzirom da se ovo snima, ali i izglasat da hoćemo NATO, da hoćemo u Evropsku i da sasvim legalno, legitimno odlučujemo o ovoj sudbini zemlji. Bosna i Hercegovina nema problema sa onima koji vole Bosnu, ali Bošnjaci kao većinski narod ne smiju više dozvoljavati da o sudbini Bosne odlučuju oni i primaju plaće i budu predstavnici te države, oni koji otvoreno kažu kako za cilj imaju uništiti drugu državu. To nigdje nema na zemaljskoj kugli. Ja mislim da mi okrećemo novu historiju, novu stranicu historije Bosne i Bošnjaka, sa koju ćemo puno više ponosa moći imati. Da li će sadašnje elite bošnjačkih predstavnika, bilo u akademskoj, vjerskoj, kulturnoj zajednici, biti promijeniti svoju politiku, ja se nadam da će promijeniti, ili ćemo mi njih promijeniti pa doći drugi, to je potpuno irelevantno pitanje, ali dolaze godišnjice najvećih stradanja. Ja se nadam da nećemo i ove godine čuti nebuloze tipa mi smo spremni oprostiti, a zaboraviti nećemo. A da pri tome nikada ni jedne godine, nikad ni jedan srpski predstavnik, čak ni istaknuti pojedinac iz tog naroda nije zatražio oprost. Jeste vi čuli nekad u oči godišnjica Kozarca, Srebrnice, Višegrada, Vlasence, da je neko od Srba rekao molim vas oprosti? Nema toga. Tih dana, u oči tih godišnjica, vidjet ćete kako oni veličaju na društvenim mrežama, u javnim medijima, u novinama, na televizijama, veličaju te ratne zločince koji su počinili genocid. A na našim tarabama, zidovima džamija, pišu kako će nas nastaviti klat kao što su nas klali proteklih vijekova. I na svojim svadbama, na svojim proslavama matura nose četničke fašističke zastave, svjedočeći o tome da nisu odustali od svojih namjera. Ja mislim da sam se odužio ovaj govor i to je uvijek problem kad nekog pažljivo sluša, onda on misli da ima pravo predugo pričati. S obzirom da tako pažljivo slušate, ovo je najbolji trenutak da ja prekinem, zahvalim vam se na vašem dolasku, pozovem vas na još jednu kafu, a naravno prije toga uz otvorenu ovu binu kogod želi nešto da kaže, da priupita ili da prilog ovoj raspravi koju smo mi inicirali, da to i dozvolimo i budemo pažljivi da ga saslušamo. Hvala vam. Meliha Bajramović iz Enci, identitet Bosne i Hercegovine je jako važan. Tokom Jugoslavije mi ga zaista nismo imali, jer čak ni ovdje ga nismo imali, kamo u svijetu. A taj identitet se gradi upravo u svijetu i jako je važno da znamo kako svijet gleda na nas. Kad je došlo do rata, pošto sam ja tad već bila u dijaspori, oni zaista nisu znali šta se dešava. Najiskrenije rečeno, ja sam gledala, znači zvala su nas da komentaršujemo snimke, snimano je u Zvorniku, jedna grupa ljudi odvodi drugu grupu ljudi u logor, komentator govori to muslimani odvode i Srbe u logor. Englezima to znači muslimani vode i Srbe u logor. I mi dolazimo, naša prva rečenica je bila, pa čekamo kako onda u Zvorniku samo Srbi živi. Tad je došla ona rečenica koja sad vidim da je jako ružna, a muslimana da nađeš moraš ponijeti lopatu. On kao ne znamo, to se nešto desilo, uglavnom mi ovdje imamo snimak crno na bijelo, da bi mi onda tražili ljude na snimku i nađemo Zilhu i Ibrahima, tako su završili na kraju u Engleskoj, stvarno, malo poslije toga, znači mi smo kazali lažu, poslije toga zovu nas, slike Zence, povješani Srbi po drveću u Zenci. Mi smo se prvo šokirali, kad vidite tako nešto, pa što se dešava sad u mom gradu. Nama je trebala sedmica da skontamo da nema drveća uopšte u tom dijelu grada. Znači, to je centar Zence, nikad nije bilo tu drveća, ali mi nismo, jer to ti uopšte ne padne na pamet. Znači, to koliko oni znaju, koliko ne znaju. Njihove informativne službe vjerovatno znaju, ali oni koji pravi odluke, pojma nemaju. Znači, koliko mi sad znamo o Siriji je daleko više nego što oni znaju. Mi da bi to popravili moramo graditi ta prijateljstva, ispravljati krive i drine i sve polake, tako da ja se nadam da među vama isto ima zainteresovani koji će se malo više uključiti i u taj dio.
Eto, toliko od mene, hvala. Vezano za 22. maj, ljudi su rekli najbitnije detalje, ali samo napomenuti jedan. Da je 22. maja 1992. godine ispred zgrade UN-a u Njujorku predstavljena prvi put zvančno ostvariva najljepša zastava na planeti. Tako da je to eto, još jedan detalj vezan i bitan jako za ovaj datum. Nadovezat ću se na Sefudna vezano i za njihovu propagandu i za ono što je bitno za nas. Evo koliko vas isprve, samo nek digne ruku, zna koliko tačno ima žrtava u Srebrenici, koji je tačno onaj broj koji se stalno spominje, koji je tačno broj žrtava u Prijedoru. To bar za mene cifre koje bi trebali znati u 4 ujutru kad nas neko probudi. Iz razloga upravo tog što je malo prije se Fudin naveo, zato što to nema u knjigama, zato i dosta ljudi i ne zna. Dosta ljudi još uvijek, evo prošle godine je se desilo da već koliko godina uzastopno se obilježava dan bijelih traka, da ljudi još uvijek ne znaju. Bježe u gradu kad hoćemo da im svežemo bijelu traku, odmiču se i ne znaju, kad neće, a da budem u toj stranci. Mislim, ono, daju stvarno onaj komentare da se čovjek za glavu uhvati, a ne bi mu palo na pamet da stani, da pita šta je, o čemu se radi. Pa i kad mu objasniš, nesiguran je. Mi ćemo i ove godine obilježiti dan bijelih traka ispred katedrale, samo što ćemo ove godine to raditi malo drugačije, jer ćemo dati fokus najviše na 102 ubijene djece u Prijedoru, od 3176 ubijenih civila. I ove godine ćemo gledati stvarno da to radimo jako emotivno, kako bi natjerali što veći broj građana tamo da plače, da bi osjetili upravo tu najveću bol i taj najveći gubitak unutar svih tih civila tamo. Na današnji dan isto tako je započeo napad u stvari i prvo granatiranje na Prijedor, to jest na mjesto Hambarne. Krenulo je granatiranje sa tenkovskim bacačkim granatama, tako da je još jedan eto događaj, nažalost negativan na današnji datum, pored tog pozitivnog primanja u članicu UN-a. Međutim, ja moram spomenuti čovjeka kojeg stalno spomenem, evo, to je Hasan Tufekčić, vjerovatno dosta znaju, dosta vas zna ko je u pitanju. To je čovjek koji je sinonim definitivno postao za stradanje, ubijanje Bošnjaka kroz genocida, to je čovjek kojim su ubili 13 djece i dvije žene tokom dva genocida uzastopno. Znači prošli i ovaj sad. Međutim, Avdo ima jednu dobru rečenicu. Ja često sad spomenem u zadnje vrijeme da mi nismo preživjeli, doživjeli, da se na nama nije desilo 11-12 genocida, nego u stvar da mi trpimo cijelo vrijeme jedan genocid koji se samo odvaja s pauzama u etapama da on ne prestaje. E to se onda veže na ovih 70-80 godina priželjkivanja neke pauze u kontinuitetu, što je Tokić rekao da bar jednu generaciju ispratimo da to ne doživi. Ja se nadam da se to nekad desiti i da nećemo imati isto tako ni Ševala Tabakovića koji je zaklan dva puta u Prijedoru, jer je prvi put isplivao iz Drine, a drugi put kad su ga uhvatili onda su ga svezali da ovaj put ne bi isplivao zaklan i drugi put nije, nažalost, izašao iz Drine. Što se tiče... Da, znači u Višegradu, u dva genocida, znači za prošli i ovaj sad. Znači tražili su ga maksimum da ga djeca, vjerovatno onih četnika koji su ga prošli put zaklali, ovaj put do kraja će samo da ga svežu i da ga bace u Drinu, a da ovaj put ne isplava. Vezano za tu srpsku propagandu, ja ovih dana pričao sam baš i sa Dudakovićem i sa Naserom, oni to jako dobro rade, da se razumijemo. Oni daju ogromne novce, zato svi su u tome. Znači i oni svjesni i nesvjesni, oni jednostavno žive kroz svoju propagandu i uživaju u tome. Znači oni se bukvalno hrane svojim lažima i jako su kreativni, što je najgore u tome. A mi ne znamo istinom da razvalimo te stvari. To je naš problem. Kad god se nekom obratite na tu temu agresije ili bilo čega, nemoj me, kaže, bogati o tome. Ne treba nikoga ispirati, naravno, ali treba da zna osnovne, bar neke detalje. I gospođa koja je bila prije mene,
upravo na tu temu isto rekla detalj, ja se moram i na to dovezat, a to je rat. Dajte da napravimo, predlagao sam ja ovdje neki dan da se uradi okrugli sto. Vezan na terminologiju unutar 4 godine agresije. Nema rata, nego agresija. Nema boraca, nego branilaca. Nema ovo, nema ono, znači te neke stvari moraju izaći ona jednostavno iskorištenja da bi bilo pravilno. E kad se napravi onda ta lista termina koji moraju biti konstantni, koji se moraju koristiti i u novinarstvu i u školama i ovdje, onda ih podijeliti jednostavno svuda pa pratiti ko namjerno zaobilazi te stvari i zbog kojeg razloga, pa onda mu skočiti za vrat, pa ubijati njega onda propagandom. Jer jednostavno ubiše nas ulazeći i propagandom i medijima i kroz obrazovanje i kroz narod, kroz institucije, moguće sve. Jednostavno ljudi su ušli, ja otvoreno kažem da Srbija vlada Bosnom dan danas. Znači možemo se mi zavaravati da nas ima 60% iskreno se fudne, ali kroz samo portale kad pogledam u BiH, najgledanije portale koji drži i šta se objavljuje svaki dan, meni je jasno da Srbija vlada. A da ne kažem da trebamo samo krenuti od BB-a do slatkog čošta, nećemo čaršujete uzmati primjer jer još se drži. Šta su sve radnje samo od BB-a do slatkog čošta? Slovenija, Hrvatska, Srbija, Slovenija, Hrvatska, Srbija, Slovenija, Hrvatska, Srbija. Predstavništvo ovo, predstavništvo ono. Znači nema Bosne iz glavi. Nema naših ljudi, nema naših proizvoda. Kad smo radili paketče za djecu u Višegradu, na Raforma u Bingu, opet ne možete naći ništa naše. Ne zato što neće to da ubaci, nego zato što nema. Zato što nema. Pojam djetinjstva i tvog i mog je bombona. Niko u BH ne proizvodi bombone. Bombone, najobičniji. A imaš u Rafu, sad bilo kojem u Bingu ili Konzumu, gdje god odiješ, milion vrsta bombona koje stuđe. Pojam djetinjstva. Čokoladama isto tako da kažem da imaš 2 čokolade bosanske, 5000 imaš srpski, hrvatski, slovenski, makedonski i tako dalje. Znači to su sitnice, to su gluposti, ali su to velike stvari kad počneš računati na broj stanovništva i koliko je to novca i kakav je to utjecaj. Podvalče ti namjerno neke stvari i te čokolade i te neke druge stvari. Da ne širim dalje, jednostavno zahvaljujem se vodno na organizaciji, zahvaljujem se što je dao značaj ovom datumu, jer on jest jako značajan. Primljeni smo kao 177. članica UN-a, malo ljudi čak zna koji je to broj. Naša zastava je stajala između zastave Hrvatske i zastave Slovenije. Hvala Bog, pa eto nije blizu Srbije. Hvala. Mi po prvi put u historiji, tragam, nemam primjera da smo na ovako jedan slobodan način dokumentovali nešto. Genocid u kontinuitetu traje od 1684. pa evo do 95. Ništa ne znamo o tome. Ništa ne znamo o genocidu nad Bošnjacima Stare Crne Gore, o genocidu nad Bošnjacima Slavonije, Like, Dalmacije, osim onih nekih prenošenja naših predaka. Vrlo malo znamo o genocidu nad Bošnjacima Zapadne Srbije. Ostalo je nekih dokumenata, vrlo malo ko uopšte obilazi istambulske arhive da bi mogao naći nešto važnije. Mi po prvi put, kažem, u slobodi pišemo sami o sebi. Do duše bude tu barikada, do duše bude pritisaka. Jedan moj poznanik iz Rogace, novinar na jednom tamo lokalnom mediju, prije jedno 2 godine pozvao na jednu opštu hajku na mene, recimo. Neću ga imenovati, nije vrijedan pominjanja. I otprilike u 2 rečenice rekao da je to jako opasno što ja radim. Onda to još nekoliko puta ponovio, a opasno je zbog toga što oni nisu navikli da mi to radimo. Nakon 45. nigdje ni jednim slovom nije obilježen genocid nad preko 100.000 ubijenih Bošnjaka, posebno na području Podrinja.
ili pritoka rijeke Drine, Lima, Čehotine, a i dobrim dijelom ostalih dijelova Bosne i Hercegovine. Bez obzira što često imamo razloga da se ljutimo na haške odluke, mi moramo biti svjesni, realno, evo sad ćemo realno poimati, da je to prvi međunarodni tribunal koji je donio važne historijske presude za ratne zločine nad muslimanima uopšte. Ima li neko dokaz da je neki međunarodni tribunal za ratne zločine prije Haškog tribunala i prije presuda za genocid na Bošnjacima u Republici Bosni i Hercegovini donio neku, osudio nekog ratnog zločinca za zločine nad muslimanima? Nije. Pa nad ženama nikad. Nikad. Znači, ipak se kreće što bi to naš narod kazao, i te presude, možda su sad nama još uvijek je to mikrohistorija, još uvijek je to sve svježe, ali one će i tekako u historiji pravnih nauka imati efekta. Kao što je Sefudin kazao, bio je to prvi jedini genocid na evropskom tlu nakon vremena nacističke Njemačke. Te historijske presude izučavat će se širom svijeta, i presuda Tolimiru za genocid, i presuda, ako Bog da je pravosnažna, Karadžiću za genocid nad Bošnjacima u Srebrenici, i presuda generalu Krstiću, i presuda zločinki Biljani Plavš kao jedinoj ženi nakon Drugog svjetskog rata osuđenoj pred jednim međunarodnim tribunalom. Tako da imamo razloga za optimizam. Naravno, ne daje nam to argumentaciju da se uspavamo i to uspavate da nam da još jači vetar u leđa, da još istrajnije i dinamičnije svak na svom polju djeluje. Želim da vas pozdravim. Ja sam Muhamed Zornić. Ime i prezime vam slabo govori, ali reći vam da sam neko iz naroda, neko iz mase, kojim je bila sudbina da čitao vrijeme bude ovdje. I reći ću vam ono što ja vidim sa svojim očima. I reći ću vam da se identificiram sve više i više sa masom. Zaista mi je drago što se pokret zove Bošnjački i što je ovo sastanak, znači, vodi i ravnopravnosti svih naroda Bosne i Hercegovine. Prije svega osvrnut ćemo se, znači čuli smo dio istorije, osvrnut ću se na ovu zastavu i zbog toga sam i izašao ovdje. Ja sam, znači, da kažem, neko iz mase koji je bio ovdje čitao vrijeme i svjedočim da se pod ovom zastavom branioci koji su nosili ovaj grb na čelu su bili Bošnjaci, isključivo znači Bošnjaci, ali su bili, ja svjedočim, da su bili i katolici, i pravoslavci, i muslimani. Danas svjedočimo svi da ova zastava smeta kome? Smeta četnicima, smeta ustašama, ali smo sve više i više svjedoci da ova zastava smeta i balijama. Imam pravo da poručim ono što osjećam, što znam, što mi je u duši, ja imam pravo da volim Srbiju, imam pravo da volim Hrvatsku, ali isto tako imam pravo da ne volim ni četnika, ni ustašu, ni baliju. To je moje pravo. Ova zastava je zastava naših djedova, pradjedova, i želim da je poljubim pred svima. Hvala vam.